Ali Agić, osumnjičeni da je izvršio dvostruko ubistvo kod Bijelog Polja, lociran je u prijepoljskom selu Orašac. Na teren je stigla žandarmerija koja češlja teren, a u akciju su uključeni i dronovi kao i psi tragači. Steže se obruč oko begunca, kaže za agencije izvor koji se nalazi na licu mesta. Podsjetimo, danima unazad traje potraga za dvostrukim ubicom iz Bijelog Polja. On je navodno viđen na par lokacija u okolini Prijepolja. Škole u prijepoljskom kraju su zatvorene, a učenici slušaju nastavu online zbog situacije u tom gradu. Bali Agić je osumnjičen da je ubio 2 ljudi u selu Sokolac kod Bijelog Polja 25. oktobra. Božidar Spasić, bivši pripadnik državne bezbednosti, u emisiji Jutro na Prvoj televiziji govorio je o trenutno najaktuelnijoj temi i ubici kojeg je nazvao veštim hajdukom. Kako je naveo, reč je o veoma opasnom ubici čija je prednost to što ne koristi moderne tehnologije.